su se 90. godina prošlog vijeka granice na Balkanu ispisivale teškom artiljerijom i suzama, činilo se da je ideja o zajedništvu nepovratno potonula u Jadransko more. Ono što je nekada bilo bratstvo i jedinstvo, postalo je zgarište. A generacije koje su dolazile nosile su teret prošlosti koji nisu sami birali. Ipak, 3 decenije kasnije, dok političari i dalje oštre jezike na starim podjelama, jedan od najboljih timova današnjice postao je živi dokaz da fudbalska lopta ne poznaje pasoše, već samo srce i talenat. Atalanta, klub prepoznatljiv po radničkoj etici i nevjerovatnom skautingu, nesvjesno ili možda vrlo svjesno kreirala je modernu verziju balkanske selekcije. U slačionici boginje danas se čuje naš jezik, često kao italijanski, a hemija na terenu podsjeća na najbolje dane nekadašnje zajednice. Evo ko čini tu balkansku legiju u Bergamu. Mario Pašalić, tihi lider i mozak veznog reda. On je onaj koji povezuje redove, smiruje igru i uvijek se nađe na pravom mjestu u Sead Kolašinac, poznat kao Tank, Kolašinac je donio čvrstinu i mentalitet pobjednika. Njegova borbenost simbol je prkosa Lazar Samardžić, mladi virtuoz s loptom. On je ona kreativna iskra, majstor driblinga koji podsjeća na staru školu Jugoslavije. Berat Džimšiti, stub odbrane i kapiten bez trake. Iako je rođen u Švicarskoj, a porijeklom s Kosova, Berat je integralni dio ove regionalne priče, dokazujući da je Balkan širi pojam od političkih granica. Nikola Krstović, napadač iz Crne Gore, završni čin slagalice koji je od Atalante napravio Jugoslaviju u malu. S njim je napad dobio oštrinu, a slačionica onaj autentični crnogorski osjećaj koji je upotpunio balkanski mozaik. Zamislite scenu u slačionici prije izlaska na teren stadiona Atalante. Kolašinac bodri ekipu na svom prepoznatljivom energičnom jeziku. Samardžić hladne glave dijeli taktičke savjete, dok Pašalić, Džimsiti i Krstović pomno slušaju akciju koja će slomiti protivnika. Atalanta više nije samo šarmantni outsider iz provincije. Ona je danas evropska velesila koja uzima trofeje i ruši gigante. Ono što je započelo kao simpatičan projekat pretvorilo se u surovu dominaciju na terenu, a balkanska kolonija je u samom srcu tog uspjeha. Izdvaja se krunisanje u Dublinu, osvajanje Evropske lige 2024. godine. Historijski trenutak koji je promijenio sve. Atalanta je u finalu deklasirala tada nepobjedivi Bayer Leverkusen
Bilo je ubjedljivih 3:0. Kolašinac je u tom meču prikazao doktorsku disertaciju u odbrani, a Pašalić jedna od najemotivnijih noći na renoviranom stadionu Atalante desila se u nokaut fazi Lige šampiona protiv Borussije Dortmund. Gosti iz Njemačke su branili prednost od 2:0, a uslijedilo je nestvarno izdanje Nerazzurra. Trenutak odluke desio se u sudijskoj nadoknadi. Nakon faula nad Krstovićem, kad je Samardžić zabio penal za 4:1 u slavlje s Jim Cityjem. Ovi uspjesi nisu slučajnost. Oni su plod sistema koji vjeruje u rad i karakter. Kada vidite Kolašinca kako diže trofej ili Samardžića kako slavi pobjednički gol u Ligi šampiona, vidite novu, modernu Atalantu. Klub koji više ne sanja velike snove, već ih živi. Ovo je ujedno i lekcija o suživotu. Ovi momci su najbolji ambasadori svojih naroda, jer svojim primjerom pokazuju da su podjele vještačke, a ljudskost i profesionalizam univerzalni. Dok Balkan često tapka u mjestu, zarobljen u kavezima historije, balkanski Bergamo šalje jasnu poruku. Kada igramo zajedno, nepobjedivi smo. Sportisti su još jednom dokazali da su oni ti koji ruše zidove, dok i drugi grade. Sportisti ne siju mržnju, već poštovanje, pokazujući da je budućnost u saradnji,